Crnogorski premijer nema dilemu da je Crna Gora na nepovratnom i stabilnom putu buduće članice Evropske unije, ali i da je Balkan i dalje nedovršen posao opterećen problemima. Zbog toga Duško Marković ponavlja da je neophodno sprovoditi bolne reforme na kojima neće biti prečica i dvoumljenja. Neće biti kompromisa na putu koji je mukotrpan i sa izazovima koji svaki dan vidimo i osjećamo, do konačnog ostvarenja društva koga želimo i trebamo. I predsjednik Crne Gore Milo Đukanović slaže se da je evroatlantski put jedini ispravni. Međutim, i ovoga puta imao je poruku za Evropsku uniju u svom maniru. Jasno poručuje da Crna Gora nije država koja inferiorno gleda na partnerstvo sa Briselom. Mi ne mislimo, da budem precizan, da treba stojati, klečati, moliti da se otvore vrata Evropske unije. Ne, mi vidimo Evropu kao zajedničku odgovornost. Mi smo spremni da preuzmemo svoj dio odgovornosti za stabilnost i dalji napredak Evrope i u tom kontekstu, u ovom pitanju govorim na takav način. Dakle, ne govorim kao neko ko sa Balkana moli, nego kao Evropljanin koji ima svoje viđenje kako je moguće unaprijediti uslove u Evropi i kako je moguće Evropu kao naš zajednički prostor, kao naš zajednički interes učiniti globalno konkurentnijom. Zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara Matthew Palmer kazao je da je Crna Gora predvodi proces evropskih integracija u regionu, ali i da Podgorica mora da se ponovo fokusira na zatvaranje poglavlja i sprovodi ključne reforme koje će iskorijeniti organizovani kriminal i unaprijediti ekonomiju. Brutalni napad na novinarku Vijesti ovog mjeseca podsjeća nas koliko su važne medijske slobode i podsjeća nas na važnu ulogu koju imaju mediji u odgovornosti koju treba da imaju političari. Crna Gora treba da postiče atmosferu, okruženje u kome mediji imaju slobodu da vrše svoju ulogu. Gost foruma bio i kosovski predsjednik Hašim Tači. Poruka koju šalje iz Budve je da sve zemlje u regionu moraju biti na dobrim susjedskim odnosima, inače neće biti dio Evropske unije. Zato očekuje da se po tom pitanju nađe zajednički jezik između Srbije i Kosova, kao što je već sa Crnom Gorom. Potpisivanjem dokumenta od strane predsjednika država, pitanje demarkacije sa Crnom Gorom je završeno i dvije zemlje nemaju otvorenih pitanja. Tobias Forum nastavlja sa radom i sutra, kada će se u centru pažnje naći, možemo reći tako, mediji. Naime, prva tema na panelu sutra nosi naziv Dezinformacija je nova informacija. Biće riječi o takozvanom fake newsu i navodno o dezinformacijama koje u posljednje vrijeme plasira Rusija na svjetsku evropsku scenu, a na čijem se udaru našla i Crna Gora.